100 godina hoda po vodi i nikad nam obala nije bila bliža. Generacije Bošnjaka propadale su kroz tu vodu. Ginula je bošnjačka mladost po pjestarskim močvarama, po Krimu, po Aleksandriji. Ginula je bošnjačka mladost za cara Franju Josipa, za turske sultane, za Josipa Broza Tita. Šta smo mi kao narod za to dobili? Šta? Dobili smo u tabutu Gutenberga kapetana, Mehmeda Spahu i Džemala Bijedića. Prvi put kad Bošnjak vojnik proljeva krv za svoju zemlju Bosnu, kad proljeva krv za svoj din i budućnost svoje djece, za svoju jeribasnu i deku pod njom. Prvi put kad Bošnjaci ginu za svoju zemlju, nekima smeta tekbir, smeta im selam alek, pa da mi tome jara biskujemo kad kažemo tekbir i selam alek. Nekim smeta, upamti narode moj, ovdje je određeno da se dese dvije istine. Allah je odredio da se dese dvije istine. Jedna prvi put, jedna zadnji put. Upamti narode bošnjački, prvi put zemlja Bosna ima svoju armiju i zadnji put svoje dikrete, abdice, inšala, inače i slobodu.